Da li je Bosna i Hercegovina korak bliže kandidatskom statusu nakon što je početkom sedmice predala odgovore na dodatnih 655 pitanja Evropske komisije? BH političari uvjereni su da jeste, a analitičari i poznavaoci evropske politike i procesa proširenja pesimisti su. Šta BiH čeka nakon odgovora na upitnik Evropske komisije? Da li ovakvi kakvi smo trebamo Evropi i da li je nama potrebna oslabljena evropska zajednica? Odgovori u narednim minutama. Bosna i Hercegovina je posljednja od zemalja Zapadnog Balkana koja je predala odgovore na upitnik. Skoro 2,5 godine bilo joj je potrebno da kompletira odgovore na 3897 pitanja. S 5 mjeseci zakašnjenja odgovorila je na 655 dodatnih pitanja. Kroz složeni proces mehanizma koordinacije u kojem je učestvovalo 1100 institucija svih nivoa vlasti i 1500 službenika, upitnik je konačno kompletiran. Predsjedavajući odlazećeg savjeta ministara pohvalio se da su vrijedno radili i da su ovo bile najuspješnije 4 godine Bosne i Hercegovine. Ujedno je prebacio lopticu na sve prijatelje u Evropskoj uniji da će njihove napore prepoznati. Razumjeti, dakle, velike napore i iskreni trud koji smo uložili posljednje 4 godine, koje su bile najuspješnije evropske godine Bosne i Hercegovine, i u potpunosti razumjeti bitnost dobivanja kandidatskog statusa kojim ćemo otvoriti novo poglavlje odnosa između Bosne i Hercegovine i Evropske unije i nepovratno staviti Bosnu i Hercegovinu na tračnice koje će sasvim sigurno odvesti ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. U zanosu hvalospjeva četvorogodišnjeg rada BH političara, Zvizić je propustio da kaže da je upravo u tom periodu BiH napustilo najviše stanovnika. Na evropskim tračnicama BiH je u posljednjih 6 godina napustilo više od 173.000 stanovnika, a među njima i veliki broj visokoobrazovanih mladih ljudi. Politička nestabilnost, nedovoljan ekonomski razvoj i odliv inteligencije govori koliko je BiH složena i nefunkcionalna kao eventualna buduća članica Evropske unije. Stoga se nameće logično pitanje, da li smo ovakvi politički podijeljeni, intelektualno i ekonomski oslabljeni, potrebni Evropi? Da li Bosna i Hercegovina, kao zemlja u kojoj moramo priznati postoji prilična politička nestabilnost, ne postoji konsenzus oko njene državnosti, oko njenog državnog uređenja, postoje snažni međunacionalni i međupartijski sukob. Da li kao takva može da bude ozbiljan partner Evropskoj uniji i da li uopšte je kao takva potrebna Evropskoj uniji? Upravo zato posljednjih godina iz Brisela je nebrojeno puta poručeno da im takvi nismo potrebni i da ne žele balkanizaciju Evropske unije. Evropske diplomate u razgovorima s domaćinima gasili su političke požare, mirili zavađene komšije, potirali ruski uticaj i obećavali svijetlu budućnost u Evropskoj uniji uz obavezno ispostavljanje uslova, zahtjeva, obaveza i vješto izbjegavanje datuma kandidatskog statusa. Tako su nam prošle godine ispostavili dodatnih 655 pitanja. Za BH političare 49 pitanja je bilo sporno, najviše iz oblasti obrazovanja i kulture. Zahvaljujući mehanizmu koordinacije, sporna pitanja poput popisa stanovništva su riješena. Ono što je stav Republike Srpske, vlade Republike Srpske, da mi priznajemo zvanične podatke našeg Republičkog zavoda za statistiku, dakle popis iz 2013. koji je objavio naš Republički zavod za statistiku, i takvi odgovori su i dostavljeni od strane vlade Republike Srpske. Priprema odgovora iz Evropskog upitnika dio je procesa čiji je cilj izrada mišljenja Evropske komisije o zahtjevu za članstvo BiH u Uniju. Kako ocjenjuju u Direkciji za evropske integracije BiH, riječ je o preciznoj i stručnoj analizi stanja na svim nivoima vlasti i u svim oblastima.
bez obzira šta Evropska komisija pripremi, Evropsko vijeće donosi odluku, konačnu odluku, i ona može biti u skladu s onim što je Evropska komisija pripremila, a može biti skroz drugačija. Sve ovisi o političkom miljeu u kojem će se te odluke donositi. U svakom slučaju, mi očekujemo pozitivno razrješenje, tako da kažem, ono što je nama bitno u ovom trenutku jeste da to mišljenje pokušamo dobiti što prije. Dok BiH s nestrpljenjem početkom proljeća čeka objavu mišljenja Evropske komisije iz Brisela promjena plana, BiH očigledno nije prioritet. Bivši BiH diplomata i poznavalac evropske politike i procesa proširenja Osman Kopčagić smatra da više trebamo raditi, a manje se nadati. Po nekim najavama to se očekivalo u aprilu uz redovne izvještaje o napretku za sve države uključene u proces stabilizacije i pridruživanja. Međutim, najnovije vijesti su da će možda taj izvještaj biti objavljen nakon izbora za Europski parlament, znači u junu ove godine. U svakom slučaju, ovaj period dok čekamo, mislim da ne bi trebalo koristiti za davanje izjava o tome kada ćemo dobiti kandidatski status, izbacivanje različitih datuma, nego za nastavak procesa unutrašnjih reformi u zemlji. Svoje pozitivno ili negativno mišljenje komisija dostavlja Evropskom parlamentu na razmatranje i Savjetu Evrope na odlučivanje. Bude li zaključak Savjeta Evrope pozitivan, prosljeđuje se Evropskom savjetu na nivou šefova država i vlada, država članica koje donose odluku o kandidatskom statusu i datumu za otvaranje pristupnih pregovora. Ono što će sasvim sigurno prethoditi prije samog otpočinjanja pregovaračkog postupka jesu određeni novi uslovi za Bosnu i Hercegovinu, a oni će se najviše ticati političkih kriterija, obzirom da Bosna i Hercegovina već 10 godina nije ispunila glavnu, rekao bih, obavezu, a tiče se vladavine ljudskih prava, a to je implementacija presude Sejdić-Finci, kao i pitanje granica sa susjednim zemljama. Direktor Direkcije za evropske integracije, međutim, smatra da su dostavljanjem dopunskih 655 odgovora na upitnik Evropske komisije stvoreni uslovi za dobijanje kandidatskog statusa, a da će se sva druga sporna pitanja rješavati tokom pregovora o pristupanju Uniji. Ne očekujemo ništa drugo nego da budemo tretirani kao i svaka druga zemlja u predpristupnim pregovorima, da budemo tretirani kao i svaka druga zemlja u regionu. Evropska unija nije samo dobila odgovore na trenutno stanje, kakvo je stvarno stanje u Bosni i Hercegovini, nego smo napokon i mi prvi put dobili odgovore kakvo je stvarno stanje u Bosni i Hercegovini. Brojne promjene i turbulencije u Evropskoj uniji ne idu u prilog optimističnim prognozama. Dok pojedinci smatraju da Evropska komisija na izmaku želi da po svaku cijenu dopuni svoju skromnu riznicu regionalnih uspjeha tokom petogodišnjeg mandata koji se završava na jesen, univerzitetski profesor Vlado Simović konstatuje da Evropa zbog svojih unutrašnjih prilika nije pretjerano zainteresovana za BiH. Smatram da Evropska unija više nema one ekonomske motive koje je imala nekada u vidu snažnih i moćnih fondova, kojima je primamljivala ne mali broj evropskih zemalja koje su joj pristupile, da ona više taj resurs nema, da ga je u ogromnom procentu i ogromnoj mjeri iscrpila. Iako ga ima, ona ga ne želi tako olako da daje Bosni i Hercegovini. Očekivati da će Evropska unija biti moćan investitor koji neće tražiti ništa za uzvrat je potpuno paradoksa. Raspoloženje kod većine u Evropskoj uniji u ovom momentu ne ide tome u prilog. Mi moramo raditi sa državama članicama, sa Evropskom komisijom, prezentirati napredak ako ga napravimo i koji napravimo, da bi onda dobili podršku za proces, dalji napredak ovog procesa. Evropskoj uniji slijedi veliko pospremanje, a izbori u maju mogli bi biti presudni za budućnost Evropske unije. Evropskoj zajednici predstoji radikalna revizija njenog funkcionisanja, bez obzira na to ko bude osvojio većinu u parlamentu. To će biti borba ili propast ili spašavanje Evrope i daj da pokažemo Macronu i Merkelu da građani Evrope ne žele takvu Evropu. Tezi da Evropa ne planira proširenje dok ne pospremi svoje dvorište ide u prilog izjava francuskog predsjednika da se Unija prvo mora transformisati iznutra kako bi primila nove članice. Dok se Evropa bori da održi status onih koji odlučuju o sudbini svijeta,
Globalni svijet se mijenja. Bez Amerike, Rusije i Kine, čini se, više ništa nije moguće. Bukvalno smo došli u jednu poziciju da imamo Evropsku uniju kao jednu banku, imamo Rusiju kao drugu, Kinu kao treću i praktično svaka nudi saradnju. A mi smo sada u poziciji da biramo. I treba da odaberemo onaj aranžman koji nam najviše odgovara. Mislim da bi Evropa trebala da to shvati. Uprkos svim problemima, kandidatski status za BiH mogao bi imati značaj onog toliko potrebnog povjetarca kojim bi se najavila bolja vremena u regiji, opterećenoj prošlošću i brojnim burnim i nepredvidivim događajima. Vjerujem da ćemo već početkom sljedeće godine, odnosno nakon ispunjenja tih određenih kriterija koje će Bosna i Hercegovina sasvim sigurno dobiti, krenuti u pregovarački proces otvaranja poglavlja 23 i 24, a onda i svih ostalih. Prema strategiji Evropske komisije, 2025. godina označena je godinom mogućeg prijema zemalja Zapadnog Balkana u Uniju. Ko je najbliži tom procesu? Da li je to Crna Gora, opterećena unutrašnjim političkim diobama, Srbija, od koje se traži da se praktično odrekne Kosova i Metohije, ili BiH, koja ima više unutrašnjih problema nego sve zemlje kandidati zajedno? Teško je procijeniti. Jedno je sigurno, svi očekujemo poruke iz Brisela.